Čestitam na pobedi. Utakmica, hvala puno. Dobra utakmica sa puno šansi. Ekipa je fantastična, vidjeli smo da znaju da se bore, da se nisu odmah predali. Mi smo dali sve od sebe, igrali smo po dogovoru i pobedili smo na kraju. Obezbedili smo mlađima, nadamo se kvalitetno liku. Dosete taj užitak i uživanje.